Evropsko vijeće bi sredinom decembra trebalo donijeti konačnu odluku o otvaranju pristupnih pregovora sa zemljama kandidatkinjama za članstvo u Evropsku uniju. Evropska komisija ranije je preporučila otvaranje pristupnih pregovora s Ukrajinom i Moldavijom, a preporučeno je otvaranje pregovora sa Bosnom i Hercegovinom kada zemlja dostigne neophodan stepen usklađenosti s kriterijima za članstvo. Početkom decembra BH vladajuće strukture boravit će u Briselu. Put u Brisel korak je uoči održavanja sastanaka na vrhu EU-a i Zapadnog Balkana te Evropskog vijeća. Ono što očekujemo u prosincu mjesecu, ja se nadam, i politička odluka Evropsko vijeće koje bi trebalo nagraditi dosadašnje uspjehe i sve one rezultate koje je Bosna i Hercegovina ostvarila. Pozdravio je proaktivno i proevropsko djelovanje vijeća ministara na čelu sa Borjanom Krišto te poteze ministra vanjskih poslova Umedina Konakovića. A iz Firence podsjetnik da je u izvještaju Evropske komisije naglašeno da Unija od Bosne i Hercegovine očekuje dalje napore u ispunjavanju ključnih prioriteta. Bitno je razumijevanje da pregovori ne znače da zemlja pregovara bilo koji od kriterijuma Evropske unije. Oni se svi moraju ispuniti. Ono što se pregovara su financijski i vremenski uslovi pod kojima će se reforme sprovesti. Da li će pregovori biti otvoreni u decembru 2023. godine ili u martu 2024. ne pravi suštinsku razliku za Bosnu i Hercegovinu i njene građane, jer proces koji slijedi poslije toga je dug i zahtijevaće puno političkih kompromisa, a kompromise su radile i druge zemlje iz regiona. Ono što očekujem da bi otvaranje pregovora moglo da donese, simbolički je podsticaj za reforme u zemlji. Iz Bundestaga poruke da su trudi za ulaganje Bosne i Hercegovine i tekako prepoznati. U svakom slučaju se može vidjeti pozitivna strana toga da konačno ide Bosna i Hercegovina u Brisel sa funkcionalnim institucijama. Da su sprovedeni izbori, da su parlament funkcionira, vlada funkcionira, ministarstva funkcioniraju. Dakle, imamo funkcionalnu državu i ispunjene su neki zahtjevi. Juratović naglašava da je Bosna i Hercegovina na putu u Evropsku uniju i to je vidljivo svima. Da li će pregovore otvoriti u decembru i u martu nije ključno pitanje. Ova vlada je u zadnjih 4-5 mjeseci više učinila nego prethodne dvije. Dakle, zato vjerujemo u ovu vladu, zato vjerujemo u Bosnu i Hercegovinu i zato smo uvjereni da Bosna i Hercegovina, odnosno ova vlada, može ispuniti te kriterije. Ja mislim da je čak i za Bosnu i Hercegovinu puno bolje da joj se ne gleda kroz prste. A Dodikovi potezi i tekako štete Bosni i Hercegovini. Prije svega kroz one koji se bave Dodikom, a ne poznaju političku situaciju u našoj zemlji. On često daje teške izjave, a čini suprotno. I mi koji poznamo situaciju u Bosni i Hercegovini, mi se ne bavimo Dodikom, mi se bavimo Bosnom i Hercegovinom. On će doći u Brisel, on je sigurno neko ko je politički legitiman na koji god način, njim se mora razgovarati, sa njime moramo poštivati, ali Dodik nije odlučujući faktor u budućnosti Bosne i Hercegovine. Odlučujući faktor u budućnosti Bosne i Hercegovine su političke strukture koje su sada legitimno na vlasti, koje su izabrane, koje su na demokratski način uspostavljene i koje su ozbiljni partneri Evropske unije. Dodiku će se jasno dati do znanja da Evropa stoji iza Bosne i Hercegovine i da želi Bosnu i Hercegovinu u Evropskoj uniji. Dodik će biti pozvan da bude kooperativan na tom putu i da se ne bavi provokacijama.